14. festival glumačkih ostvarenja, čiji je organizator Kulturno-umetničko društvo Karadžić, počeće u Loznici 10. maja. Festival u 2020. godini nije održan zbog uvođenja vanrednog stanja, pa sada s nestrpljenjem očekujemo nastavak manifestacije, rekao je Zoran Grujić, sekretar Kulturno-umetničkog društva Karadžić i član organizacionog odbora festivala. Festival će biti otvoren predstavom reditelja Dragana Ostojića. Mi smo ovaj festival počeli praktično od 1. februara kad smo otvorili konkurs, kada su naši prijatelji iz kompletne Srbije, cele Srbije dočekali da krenemo sa tom konkursnom prijavom. Prijavilo se 17 pozorišta da učestvuju na ovom festivalu. Od tih 17, selektorska komisija koju je organizovao organizacioni odbor ovog festivala je odabrao 6 predstava, s obzirom da eto, mi kao domaćini uvek otvaramo premijerno sa novom predstavom, tako da mi počinjemo ovaj festival, a 8. predstava je predstava koja nam dolazi u čast nagrađenih i obično su to pozorišta, naravno profesionalna, koja igraju za nagrađene. Ove godine, eto, kažem, dočekali smo, dolaze nam stari znanci na festival, dolazi nam pozorište iz Jagodine, pozorište iz Požarevca, pozorište iz Smederevske Palanke, Sokobanje, to su predstave, odnosno pozorišta koja su već bila na ovom našem festivalu. Mi otvaramo predstavu sa novom predstavom koju je režirao Dragan Ostojić, reditelj iz Kikinde. I u pitanju su dve jednočinke Čehova, Prosidba i Medveda, koju je on adaptirao i naša predstava se praktično zove I tako te stvari. Po prvi put na ovom festivalu pojavit će se amaterska pozorišta iz Novog Sada i Leskovca. Verujte, sa nestrpljenjem očekujemo ponedeljak i da krene ovaj festival, kao i sva pozorišta koja će se pojaviti na ovom festivalu. Nažalost, moramo da se pridržavamo epidemioloških mera, znači, s obzirom da nam je ograničena kapacitet u sali, vrlo malo je mesta ostalo za prodaju, prethodno smo to radili da to budu kompletni karata po pristupačnoj ceni za svih 8 predstava, tako da eto, pozivam i ovom prilikom one zainteresovani koji bi želeli da gledaju festival, da se jave ovdje u Vukov dom kulture i za to što je preostalo tih karata mogu da nabave. Kao i prethodnih godina i prethodnih festivala imat ćemo naravno nagrade Glumac večeri koji će neposredno pri početku predstave odlučivati, dobijati glasačke listiće 11 gledalaca, a oni će odlučiti koja im se uloga sviđa te večeri, a stručni žiri će dodeliti 5 nagrada, znači na kraju festivala za mladog glumca, za epizodne uloge mušku i žensku i za najbolje glavne uloge na festivalu muško i žensko. 14. festival glumačkih ostvarenja trajaće do 17. maja. Pokrovitelj festivala je grad Loznica u saradnji sa Centrom za kulturu Vuk Karadžić, turističkom organizacijom grada Loznice i bibliotekom Vukovog zavičaja.